Uoči Bečkog samita, Srpska nezadovoljna projektima koje je Bosna i Hercegovina kandidovala kao prioritete. Međutim, projektima nema onih koji su interes Republike Srpske, ističe ministar saobraćaja i veza Neđo Trninić i dodaje da je Srpska onemogućena da svoje prioritete nametne kao temu samita koji će biti održan za 2 dana. Nacionalni investicioni komitet Bosne i Hercegovine trebalo je da odredi projekte koje bi finansijski podržala međunarodna zajednica. Zbog izostanka koordinacije i komunikacije sa srpskim ministrima u Savetu ministara Bosne i Hercegovine, kaže resorni ministar, projekti autoput Banja Luka-Mlinište, rekonstrukcija pruge Banja Luka-Novi Grad i Doboj-Zvornik samo su neki od prioriteta Srpske o kojima neće biti ni riječi. Ne uspijevamo nametnuti naše prioritete za Republiku Srpsku. To nisu prioriteti za Bosnu i Hercegovinu. Oni imaju neke druge svoje prioritete. Njima je prioritet možda autoput, recimo dolinu Raštoje, što protiv čega ja nemam ništa. Ali ne može to biti nadređeno Republici Srpskoj i da stavovi i interes Republike Srpske tu apsolutno nema i niti imamo mogućnosti da tako nešto radimo. Mi smo prije 10 dana imali ovdje posjetu predstavnika Evropske komisije gdje smo saznali od njih o nekim projektima koji se tiču Republike Srpske. Zapravo o projektima, izmenama tih projekata, konkretno recimo govorimo o Mostu na Savi, da su promijenjeni projekti, da nije to ono što smo dogovarali, da nije ni slično onome što smo dogovarali.